Fudbalere Vojvodine u narednom kolu Jelen Super Lige dočekuju fudbaleri Jagodine, gde se u nedelju 31. augusta na gradskom stadionu u Jagodini igra utakmica četvrtog kola prvenstva Srbije sa početkom u 19 časova. Šef stručnog štaba Fudbalskog kluba Vojvodina Zoran Matić kaže da će se svi potruditi da zaborave na pretrpljeni poraz od Crvene zvezde iz prethodnog kola. A tokom ove nedelje epidemija viroze zahvatila ekipu Vojvodine, ali fudbaleri su to prebrodili i spremni su da zaigraju protiv Jagodine. I danas i sutra su svi u pogonu, svi su zdravi, tako da mogu da konkurišu za ovu utakmicu, za koju mislim pre svega s obzirom da se igra u Jagodini protiv dobrog protivnika, će biti za nas teška i komplikovana, ali za koju isto kao i za prethodne utakmice, nadam se da i mislim da ćemo imati dovoljno i snage i znanja da utakmicu privedemo kraju na kako mi to želimo, a to je pozitivnim rezultatom. Matić napominje da će kao i do sada fudbaleri Vojvodine igrati ofanzivni fudbal u kojem će pokušati da ne prime gol, ali i da će se potruditi da zatresu protivničku mrežu. Fudbaler Vojvodine Mijat Gaćinović napominje da je predstojeće gostovanje u Jagodini jedno od najtežih u ovoj sezoni. Ćemo naravno na pobjedu kao u svakoj utakmici, nadam se da ćemo se vratiti pobjednički kolosijek, teško nam je pao ovaj poraz od Zvezde i mislim da moramo da se vratimo pobjedom u Jagodini ako nas čeka jedan težak protivnik. Gaćinović ističe da Jagodinci jako dobro igraju na domaćem terenu, ali da će, kako kaže, za fudbalski klub Vojvodina sve osim pobjede biti neuspeh.